Ubedljiv je bio Novak Đoković na startu turnira u Monte Carlo. O sportu opširnije Marko Maksimović. 56 minuta bilo je potrebno Novaku Đokoviću da najavi povratak u nekadašnju formu. Iako je pred bivšim brojem jedan dug put igre i ponašanje na terenu u Monte Carlu, daju nadu da bismo uskoro mogli da ga gledamo u završnicama turnira. Istina, Dušan Lajović nije bio na svom nivou, uspio je da osvoji samo jedan gem u dva seta. Novak je igrao raznovrsno, testirajući sebe, ali i teren u Kneževini, na kome je do sada dva puta uspio da osvoji pehar. Protivnik Đokoviću u drugom kolu, koje se igra sutra, bit će hrvatski teniser Borna Ćorić. Imajući u vidu sve što mi se dogodilo u prethodnih nekoliko meseci, a tu pre svega mislim na operaciju, mali broj mečeva i nedovoljan broj treninga, mislim da sam odigrao dobro. Nije isto igrati poene na treningu i na zvaničnom meču, pogotovo sa te psihološke strane. Ovo je bio moj prvi meč sezone na šljaci protiv dobrog prijatelja. Sve su to elementi koji otežavaju posao i zato mislim da je ovo dobar početak turnira za mene. Najinteresantnije mečeve sa prvog sezonskog Mastersa na šljaci Radiotelevizija Srbije direktno će prenositi. Košarkaški klub Crvena zvezda pred početak domaćeg šampionata sporazumno je raskinuo ugovor sa Dilanom Enisom, koji će do kraja sezone igrati za špansku Saragosu. Crveno-beli će u borbi za titulu biti jači za Filipa Čovića i Aleksu Radanova, doskorašnje košarkaše FMP-a. Zvezda će Superligu Srbije započeti sutra utakmicom protiv Mladosti, a u grupi A još se nalaze ekipe Mega Vemaxa, Borca, Zlatibora i Tamiša. U B grupi su Partizan, Vojvodina, FMP, Dinamik, Metalac i Vršac. Plasman u četvrtfinale play-offa domaćeg prvenstva obezbedit će po četiri prvoplasirana tima iz grupa A i B. U prvim utakmicama četvrtfinala Evrolige košarkaši CSKA u Moskvi dočekuju gradskog rivala Himki, dok će Panathinaikos u Atini ugostiti ekipu Reala iz Madrida. Sutra se sastaju Olimpijakos i Žalgiris, odnosno Fenerbahče i Baskonija. Serije se igraju do tri pobede, a završni turnir Evrolige igraće se u Beogradu od 18. do 20. maja.